Posljednju od 16 u ratu srušenih banjalučkih džamija Arnaudiju svečano je otvorio Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Kavazović. Danas u ovom lijepom gradu naše prelijepe domovine Bosne i Hercegovine svih 16 prijeratnih džamija ponovo blistaju svojim sjajem i svjedoče o nama i našoj kulturi u kojoj je uvijek bilo mjesta za druge i drugojačije. Obnova Arnaudije je trajala 7 godina i koštala je oko 6 miliona konvertibilnih maraka, a značajnu podršku u realizaciji cjelokupnog projekta pružila je Republika Turska. Nastavit ćemo da dajemo sve od sebe da održimo mir i stabilnost na Balkanu. I domaći zvaničnici su istakli značaj obnove džamije Arnaudije. Svjedočimo o jednoj veoma važnoj stvari, a to je da ono što se desilo prije 30 godina na današnji dan bila je greška, bio je čin bezumlja i znači da ne može se nikakvim rušenjem ili bilo kakvim skrnavljenjem dovesti u pitanje postojanje ovakvih bogomolja. Životno breme naroda koji žive na ovim prostorima jeste i mjeri se u tome u našoj snazi da pogledamo jedni druge i da oprostimo jedni drugima ono što se može oprostiti. Živjeti zajedno nije samo moguće, nego i lijepo. Džamija Arnaudije je srušena 7. maja 1993. godine, iste noći kada je nekoliko stotina metara udaljena Ferhadija, koja je obnovljena 2016. godine. Uz znak sjećanja na rušenje ovih i drugih vjerskih objekata, Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini 7. maj obilježava kao Dan džamija. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.